Imam 2 giga. Gledaj vamo, gledaj, teta snimate. Teta te snima, poziraj. Na to. Poziraj. Ja, što si lepa ti jedna devojčica. Odi, pa ko te šeta? Odi, pa ko te šeta? Nata. Ajde. Džiha konju. Ajde. Ajde, ide kod Coke, ajde. Dođi kod Coke. Ajde, idemo kod Coke. Odvuči se. Ode, u sunčetu. Ćoko cuti. Vam. Dođi. Ajde da ja ću da ga vučem malo. Ajde, puti Coke. Ajde. Ajde. Puti mali ti. Počne na ključ. Kako ona skoči.